Dobro večer u BDC vijestima. Evo pregleda događaja dana. Za Skupštinu distrikta nije bio prihvatljiv niti jedan zaključak o problemu visokog obrazovanja. U slučaju višednevnih kiša, poplave neizbježne. Osumnjičeni za podmuklo ubistvo mladića Miloša Droce lociran i uhapšen u Srbiji. Okrugli sto na temu ravnopravnost polova. Javno preduzeće Komunalno Brčko vlasnik vrijednog i rijetkog certifikata. Vlada Federacije je usvojila izmjene zakona o jedinstvenom sistemu naplate doprinosa. Predsjednici poslaničkih klubova danas su utvrdili dnevni red za još jednu sjednicu Skupštine Brčko distrikta, 72. po redu. Uz još nekoliko prethodnih sjednica čiji dnevni redovi nisu realizovani pred zakonodavnom vlašću je poprilično posla. Ja sam rekao sad kolegama, poslanicima, šefovima poslaničkih klubova da ćemo raditi svake srijede, iz razloga toga što imamo, evo, sa ovim današnjim 5 skupština, imamo 68 koje nismo završili i 4 čitave skupštine koje trebamo raditi. Ja očekujem da, evo, jučer ste vidjeli da smo krenuli raditi, očekujem da skupština profunkcionira i da radi, radit ćemo, kažem, svake srijede, dok ovo ne na jedan način ne stignemo, onda ćemo se vratiti, ja vjerujem, jedan normalan rad svaki 15 dana kao što je to do sad bilo. Jučer je Skupština nakon dugo vremena uspjela koliko toliko raditi, te je okončana i vanredna sjednica koja se bavila problemom visokog obrazovanja u Brčkom. Ipak niti jedan ponuđeni zaključak, ni onaj poslanika Enesa Pašalića koji je inicijator održavanja vanredne sjednice, niti onaj poslanika Radoslava Bogičevića nije dobio potrebnu podršku. Nažalost, nije se uspjelo doći do jedinstvenog zaključka. Bez obzira na zaključak, vlada ima obavezu da uredi visoko obrazovanje. Da li je zaključak bio ovakav ili onakav, znači obaveza je vlade da uredi visoko obrazovanje, to jest univerzitete dovede u zakonske okvire, bez obzira, kaže, na zaključak. Predsjednik Skupštine ističe da je Skupština, bez obzira na neusvajanje zaključka, poslala poruku da brine o univerzitetima. Dobro je što je vođena rasprava, sigurno je bolje da je vođena nego da nije i meni je drago što ovi mladi ljudi nisu štrajkovali, ja i ovim putem pozivam da ne štrajkuju. Ako imaju određene probleme, da njih grupa dođe i da razgovaramo koji su to problemi, znači da se organizuju, ne znam, sa ove godine ili treće, četvrte ili pete, da dođemo da razgovaramo šta, kako oni vide taj problem. Naravno, nije problem da dođe njihovo rukovodstvo, ali razgovor može rešavati probleme i ništa drugo. Ko će i o čemu razgovarati ostaje da vidimo. Za sada nije poznato ni hoće li novi VD šefa odjeljenja za obrazovanje poduzimati bilo šta po pitanju visokog obrazovanja ili će se čekati zvanično imenovanje na tu funkciju. Zbog jakih padavina strah je uveliko prisutan kod građana Brčkog. Svi se pribojavaju ponavljanja scenarija iz 2014. godine. Da li je strah opravdan ili ne, pokušali smo saznati od onih koji se brinu za sigurnost građana širom distrikta. Na svu sreću, u resornom odjeljenju su stručni ljudi koji žele raditi i ništa ne prepuštaju slučaju. Teren obilaze svakodnevno, prate stanje, kritična mjesta i vodostaj rijeka. Za sada stanje nije alarmantno, rijeke nisu dostigle nivo kada na snagu stupaju redovne mjere odbrane od poplava, ali su zabilježeni manji problemi. To su poznate neuralične tačke u Brčkom tipa Burća Brdo i Rosulja, također imamo neka manja izlivanja na zapadnom dijelu dole Krepšić i Učlovac, ali na poljoprivredne površine. Ono što je na Burća Brdu karakteristično da ponovo je ona najniža zgrada dole, ja mislim da je to ulica Aleksandra Nikolića, malo u garažama ušla, ali to su podzemne vode i kanalizacioni sistem koji jednostavno Brka ne može da primi. Operativni centar radi uobičajno i prima zahtjeve kojih za sada još uvijek nije bilo. Valja spomenuti da su pripremljene ekipe koje će djelovati odmah po pozivu. Kada je u pitanju rijeka Sava, po mjernoj tački u Šamcu ona iznosi 602 cm. Ona je relativno stabilna, ono što zabrinjava, ali i tu smo relativno pripremljeni, znači što se tiče najavljenih prognoza hidrometeoroloških zavoda kako je Republike Srpske, tako i Federacije, sad sve zavisi od količine kiše koja će pasti po metru kvadratnom, znaćemo šta će se dešavati. Dakle, vodostaj rijeke Save iznosi 602 cm, a redovne mjere odbrane od poplava stupaju na snagu kada visina bude 670 cm. Mirko Bosnić, koji se sumnjiči da je u maju prošle godine zajedno sa Goranom Ristićem
ubio 22-godišnjeg mladića iz Brčkog, uhapšen je jučer u susjednoj Republici Srbiji po prijedlogu tužilaštva Brčko distrikta za njegovo pritvaranje. Tužilaštvo distrikta je, pored izvorno zakonskih ovlaštenja, iskoristilo i sve raspoložive ugovorne instrumente pravne saradnje i pomoći u krivičnim stvarima. Na ovaj način stvorene su potrebne pretpostavke da se u konačnici zatraži pritvaranje Bosnića i njegovo izručenje Bosne i Hercegovini kako bi se prema njemu proveo krivični postupak pred domaćim pravosuđem. Inače, danas je u ovom slučaju pred Osnovnim sudom distrikta nastavljeno izvođenje dokaza optužbe po optužnici protiv Gorana Ristića iz novembra prošle godine, koja ga tereti da je zajedno sa drugim licem izvršio ubistvo 22-godišnjeg Miloša Droce. Okrugli sto na temu ravnopravnost polova i borba protiv rodno zasnovanog nasilja jedan je u nizu događaja upriličenih u sklopu obilježavanja sedmice ravnopravnosti polova. Brojni učesnici su podvukli potrebu donošenja zakonskih akata koji bi regulisali ovu oblast. Namjera je zajedno analizirati problematiku koja je prisutna svuda u okruženju, a s ciljem donošenja smjernica koje bi išle u pravcu stvaranja zaštitnog obruča za žrtve nasilja, prije svega onoga u krugu porodice. Da se ubrze donošenje zakona protiv nasilja u porodici, da se institucionalno zaokruži priča, tako da od trenutka prijavljivanja bilo koje vrste nasilja do izvršenja i zaštite osobe koja je bila izložena nasilju, da taj vremenski period bude što kraći, tako da žrtva zbilja bude zaštićena maksimalno od strane nasilnika. I misija OSCE-a je aktivna u ovoj priči. Njeni predstavnici ističu neophodnost postojanja učinkovitih mehanizama u borbi protiv nasilja. Da bi to uspjeli, radit ćemo blisko sa našim partnerima u distriktu koji bi osigurali da distrikt razvije i konačno usvoji značajne zakone po pitanju nasilja u porodici. I također, znači, kako bi osigurali da oni primijene u potpunosti te zakone protiv nasilja u porodici i također kako bi osigurali zaštitu žrtava iz toga. Udruženje Gender još je jedan od sudionika priče o potrebi zaštite žrtava nasilja, a prema onome što oni ističu, aktivnosti po ovom pitanju u Brčkom poprimaju uzlaznu putanju. Prema mojim procjenama i onome čime se mi bavimo u poslednje vrijeme, da stvarno stvari se unapređuju i radi se na tome svakodnevno. Agencija za ravnopravnost polova BiH već duže vrijeme aktivno djeluje kada je u pitanju pomenuta problematika. Ovoga puta naglasak je stavljen na nasilje u porodici kao jedno od najčešćih primjera u našoj zemlji. Aktivno se radi na regulatornom okviru i jednom multidisciplinarnom pristupu gdje vrijedni i posvećeni radnici u policiji, u socijalnom radu, u medicinskom sektoru zajednički rade i radit će u budućnosti na preveniranju i otklanjanju i zaštiti i, kažem, prevenciji pojava nasilja u porodici i nasilja nad ženama uopšte. Sudionici okruglog stola danas su naglasili da uspostavljanje ravnopravnosti polova doprinosi i ekonomskom i društvenom napretku, jer ravnopravno učešće u svim sferama života oslobađa veliki socioekonomski potencijal. Javno preduzeće Komunalno Brčko danas je upriličilo svečanu dodjelu certifikata za sistem upravljanja sigurnošću informacija u skladu sa ISO 27001-2013. Imaju se čime i dičiti obzirom da su prva organizacija koja ima ovakav standard kvaliteta koji se tiče zaštite informacione sigurnosti i ličnih podataka. Certifikat nije lako dobiti i prethodno je potrebno mnogo posla. Sredinom januara mjeseca provedena je eksterna provjera poslovanja preduzeća od strane ovlaštene kuće za certificiranje, koja je rezultovala potvrdom da je javno preduzeće Komunalno Brčko opravdalo zahtjev za dodjelu certifikata u skladu sa međunarodnim standardom upravljanja sigurnošću i informacija. Mi smo organizacija koja nema tajni, naši su podaci dostupni, ali su sa dodjelom ovih certifikata je potvrđeno da su i ti podaci i nas i naših korisnika i zaštićeni. Naime, sve se više u posljednjim godinama dešava stvari koje znače bilo krađu identiteta, bilo napade na sistema informacionih tehnologija koje jedno preduzeće posjeduje. Priprema prije dobijanja certifikata je trajala oko 2 godine. Rukovodioci komunalnog preduzeća su samostalno izvršili kompletnu pripremu, što je jedan veliki korak na putu ka naprijed. Na ovaj način smo pokazali da samostalno možemo bez troškova ostvariti
standarde i procedure koji su jako bitni i za samu firmu, a i za sve naše korisnike. Jako je malo certifikata uopšte izdato u svijetu za ovaj standard. Ono što je najveća vrijednost ovog standarda i prethodnog standarda jeste da je njihova ekipa sama to napravila. Što znači da mogu sami procesom konsultinga upravljati. Ne treba im tu pomoć. Implementacijom ovog standarda barijere za neovlaštene ulaske u podatke su postavljene na još veći nivo. Koliko je važan ovaj dokument govori i činjenica da ovlaštena kuća koja ih izdaje ima 62.000 certifikata u svijetu, od čega je svega 83 spomenutih certifikata. A od tog broja upravo je javno preduzeće Komunalno Brčko vlasnik njih 5. Ovo je četvrti upravljački standard za koji je javno preduzeće Komunalno Brčko certifikovalo, što ukazuje na opredjeljenost preduzeća, kako kazaše, za kontinuirano ulaganje u kvalitet usluga kroz osiguranje njihove dodatne vrijednosti, te daju potvrdu kupcima i poslovnim partnerima da su sigurnost i zahtjev kupca na istom mjestu, poručuju iz javnog preduzeća Komunalno Brčko. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je utvrdila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o jedinstvenom sistemu registracije, kontrole i naplate doprinosa, kojim je omogućeno jednostavnije ostvarivanje prava iz osnove uplaćenih doprinosa dobrovoljnih osiguranika. Novina u zakonu je i omogućavanje osiguranicima jednostavnije provjere stanja uplaćenih doprinosa elektronskim putem uz unos podataka iz lične iskaznice, kao i mogućnost da te podatke u vidu uvjerenja izdaje nadležna poreska ispostava. Vlada Federacije utvrdila je i u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog zakona o državljanstvu Federacije BiH. Vlada pak nije prihvatila prijedlog zakona o konverziji kredita vezanih za švicarski franak u konvertibilne marke po kursu na dan sklapanja ugovora o kreditu, saopćio je Ured za odnose sa javnošću Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje i regiona. Predsjednik SBB-a i bivši ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić još uvijek nije vraćen u pritvorsku jedinicu suda BiH, potvrđeno nam je u Ministarstvu pravde Bosne i Hercegovine, u čijoj je nadležnosti pritvorska jedinica suda Bosne i Hercegovine. Radončić se još uvijek nalazi u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo, gdje je prevezen jučer zbog problema sa srcem i još uvijek nije poznato kada bi mogao biti vraćen u pritvorsku jedinicu suda Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine za sutra je najavio ročište za izjašnjenje o krivici, a kako nam je kazao Radončićev advokat Asim Crnalić, upitno je da li će uopće doći do izjašnjenja s obzirom na zdravstveno stanje optuženog. On je kazao kako bi se moglo desiti da sud Bosne i Hercegovine pomjeri izjašnjavanje s obzirom na to da je riječ o ročištu koje može biti pomjereno. Odlukom direktora Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA Perice Stanića formiran je poseban istražni tim koji je angažiran na predmetu koji se odnosi na slučaj ubistva zamjenika ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Joze Leutara. Istražni tim trenutno čini 9 istražioca SIPA iz različitih organizacionih jedinica, a isti se po potrebi može proširiti, kazala je glasnogovornica SIPA Kristina Jozić. Oključivanje SIPA u istragu ubistva Joze Leutara zahtijevalo je kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo, od koga je SIPA zaprimila naredbu tokom februara prošle godine. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak danas se u Varšavi prvog dana dvodnevne radne posjete Republici Poljskoj sastao sa ministrom vanjskih poslova Republike Poljske Witoldom Waszczykowskim. Ministri Crnadak i Waszczykowski su tokom razgovora pozdravili veoma dobre političke odnose i bilateralnu saradnju Bosne i Hercegovine i Poljske, dvije zemlje između kojih nema otvorenih pitanja, te izrazili nadu da će ministrova posjeta biti početak nove, dinamičnije faze odnosa dvije zemlje. Istovremeno su izrazili potrebu razmjene posjeta na najvišim nivou. Crnadak je naglasio da Bosna i Hercegovina ulaže velike napore u nastavak reformskih procesa, te zatražio podršku Republike Poljske daljnjem napredovanju naše zemlje, a nakon podnošenja zahtjeva za članstvo u Evropskoj uniji. Crnadak je zatražio da se Bosni i Hercegovini omogući što brže prihvatanje aplikacije kako bi se što prije započeo rad na upitnicima Evropske komisije i dodatno mobilizirale političke snage i institucije u Bosni i Hercegovini na evropskom putu.
Pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine obučeni su za zaštitu i reagiranje u slučaju zemljotresa i drugih prirodnih katastrofa uz pomoć 77. brigade Ujedinjenog kraljevstva. Vojnici Velike Britanije na zajedničkoj vježbi Bold Sint 2016, koja obuhvata odgovor na zemljotres i RHB opasnosti, rade u periodu od 29. februara do 11. marta. Scenarij vježbe obuhvata zemljotres, radiološko-hemijsko-biološke opasnosti i druge prateće hazarde, tokom koje je analizirana efikasnost postojećih zakona, doktrina i standardnih operativnih procedura, te identificirana područja koja bi se mogla poboljšati. Zamjenik ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Mijo Krešić, ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Edward Ferguson i pukovnik Ed Votkin danas su istakli važnost realizacije ovakve vježbe koje će biti od koristi svim stanovnicima. Za korisnike Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje Republike Srpske danas počinje isplata penzija za februar. Prosječna penzija za februar iznosi 342,64 konvertibilne marke i predstavlja 41,99% prosječne plate u tom entitetu. Iznos prosječne penzije za puni staž osiguranja iznosi 497,30 konvertibilnih maraka, što čini 60,94% od prosječne plate. Za minimalan staž od 15 godina penzija je 174,44 konvertibilne marke, a najviše je 1792. Za isplatu penzije za februar potrebno je 80,8 miliona maraka u neto iznosu, odnosno 81,9 u bruto iznosu, dok je prihod po osnovu doprinosa za penzijsko invalidsko osiguranje u februaru iznosio 60,1 milion konvertibilnih maraka. Optuženik za ratne zločine na području Hrvatske, Vojvodine i Bosne i Hercegovine Vojislav Šešelj zapalio ispred zgrade specijalnog suda u Beogradu zastavu Evropske unije i NATO-a. Šešelj je danas trebao da bude saslušan povodom zahtjeva Haškog tribunala za njegovo izručenje toj instituciji, u kojoj 31. marta treba da mu bude izrečena prvostepena presuda po optužbama Haškog tužioca, ali je viši sud saopštio da se saslušanje otkazuje iz procesnih razloga. Nije navedeno šta je konkretno prepreka. Šešelj je ranije ponovio da nema namjeru da dobrovoljno ide u Hug. Ostanite uz vijesti BDC televizije. Do kraja pogledajte. Otvorena izložba fotografija 95 godina sporta u Brčkom. U subotu 7. otvoreno prvenstvo distrikta u karateu i borilačkim sportovima. Zatvaranje balkanske rute ne rješava problem. Dugo je čekana, ali je konačno ugledala svjetlo dana. Izložba sportskih fotografija koja prikazuje istorijat sporta u Brčkom otvorena je sinoć, a posjetioci će imati priliku da tokom 3 dana koliko traje pogledaju zašto je Brčko nekada bilo sinonim za sport i kvalitetne sportiste. Autor izložbe Fadil Ređić nije krio svoje oduševljenje činjenicom da mu je nakon toliko godina vrijednog truda i zalaganja pružena prilika da kroz ovako bogatu izložbu fotografija podsjeti na zlatna vremena brčanskog sporta. Prikupljanjem fotografija Ređić se bavi od svoje rane mladosti i to je ljubav koja traje decenijama. Od tih dana 60. godina, znači tamo 65. 6. godine, pa sve evo do ovih momenata ja sam se bavio prikupljanjem svi ti fotografija koje će vjerovatno našem gradu, našim brčacima, sportistima dati jedan, da kažem, vjetar u leđa, da bi sada ove generacije koje sada dolaze pošle onim putem i onim stazama koji su bili prije naši sportisti. Sve do 92. godine grad Brčko, grad sporta, kulture, življenja i tolerancije, bio je drugi grad u Jugoslaviji posle Beograda po broju sportskih organizacija koje su datirale na nivou bivše Jugoslavije. Kroz 600 fotografija koliko je izloženo u Omladinskom centru u Brčkom, prikazano je 95 godina sporta u Brčkom. Ovako bogata zbirka fotografija, koja je svojevrstan vremeplov kroz brčanski sport, treba da ide na čast ne samo autoru nego i cijelom gradu, jer se takvo nešto teško može naći bilo gdje drugo. Ovo su podcrtali i gosti izložbe, dojeni sportskog novinarstva bivše Jugoslavije. Ovo je zaista jedan ogroman trud, jedan veliki entuzijazam i skoro da je nevjerovatno da čovjek može da ovako nešto uradi. Mi naime, evo pogledajte, u cijeloj Bosni i Hercegovini ni približno nešto nemamo. To je naša, rekao bih, čak i nekultura da ne pratimo, ne znamo sve ono što je ovo naše društvo dalo, a posebno u tome je sport.
Ja govorim sad naravno za sport i žao mi je što to drugdje nemamo. Zato bih ja istakao da je ovo jedna posebna vrijednost i mislim da bi to trebalo podržati na bilo koji način, a ja bih i, ako smijem, naravno da predložim, ovo bi trebalo da bude stalna jedna postavka, pa ljudi 95 ili stvari 97 godina sporta u jednom gradu, to je skoro nevjerovatno ovako na jedan detaljan, pedantan način zabilježeno. Ja se u ovim trenucima nalazim u velikom gradu sporta, na jednoj divnoj izložbi sportske fotografije, a neko je davno rekao da jedna fotografija može saopšti više nego 1000 riječi. Upravo to je prilika za sjećanje na jedan od najsportskih gradova u Bosni i Hercegovini i Jugoslaviji. Treba poštovati ovakav entuzijazam kod jednog čovjeka koji je godinama, skoro 6 decenija, skupljao fotografije, posuđivao od svojih prijatelja, presnimavao, napravio mali muzej fotografije ovdje. Zaista treba odati svaku počast autoru ove večerašnje izložbe. Iza izložbe je stala i lokalna vlada koja je istu uvrstila u program obilježavanja 16 godina postojanja Brčko distrikta. Prepoznavši i značaj izložbe, šef resornog odjeljenja je izrazio čvrstu vjeru da i u narednom periodu pomognu realizaciju ovako vrijednog projekta. Velika čast, zadovoljstvo nam je da možemo podržati ovakvog entuzijastu kojeg imamo u Brčkom, to je gospodin Fadil Ređić, koji se zaista trudi dugi niz godina da sve ove fotografije skupi na jednom mjestu i zaista Brčaci ovih dana mogu uživati u svim ovim fotografijama. Fadil Ređić u svojoj Sahari čuva već pripremljenu monografiju koja predstavlja Brčko kao grad sporta, te se nada da će nadležni prepoznati njen značaj i potpomoći da ona ugleda svjetlost dana. U međuvremenu nema predaha jer se već priprema za naredni poduhvat, a to je izložba u čast 100 godina sporta u Brčkom. Slavlje povodom 16. rođendana distrikta obiluje mnoštvom sportskih događaja. Jedan od njih najavljen je danas, a održava se tokom vikenda. Manifestacija nosi naziv 7. otvoreno prvenstvo Brčko distrikta u karateu i borilačkim sportovima 2016. Kao i prethodnih godina, i ovoga puta nas očekuje učešće predstavnika nekoliko država i veliki broj učesnika. Takmičenje će biti održano u sali Ekonomske škole Brčko, a svečano otvorenje planirano je u 10 sati. Imamo prijavljeno preko 400 takmičara iz 43 kluba iz 6 država, ali znači imamo još i prijave će mogu se slati i u tokom sutrašnjeg dana, tako da očekujemo odziv preko 500 takmičara. Evo, koje države se učestvuju? Pa evo, znači zemlje iz okruženja, nažalost zbog ovih poplava neki su i otkazali. Znači imamo iz Rumunije, iz Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Rače se znači na 6 borilišta, bit će zastupljene sve discipline borilačke. Znači najviše će biti zastupljeno karate, rače se na 4 borilišta, rače se ekipno i pojedinačno u katama i borbama. Zatim rače se znači na jednom borilištu džiu-džitsu, judo i grappling. I na jednom borilištu će biti zastupljen, znači disciplina kickboksa, kick light, semi kontakt i light kontakt. Ovom prilikom znači pozvao bi sve građane Brčko koji mogu da dođu i da podrže ne samo naše takmičare, nego i ostali takmičare. Njemačka kancelarka Angela Merkel upozorila je da zatvaranje zapadno-balkanske rute koju koriste izbjeglice neće riješiti problem i da taj potez nije održiv. Problem se ne rješava preduzimanjem jednostranih odluka, rekla je Merkel. Ona je istakla da ukoliko se ne postigne dogovor sa Turskom, Grčka neće moći na duži period da podnese teret izbjegličke krize. Ministarka unutrašnjih poslova Austrije Johanna Mikl-Leitner je poručila da će balkanska izbjeglička ruta ostati trajno zatvorena, dodajući da će samo takav konzistentan signal odvratiti migrante da iz Turske prelaze Mediteran i dolaze do obala Europe. Moj stav je jasan, balkanska ruta ostaje zatvorena i to trajno, rekla je Mikl-Leitner, a prenio Reuters. Još nekoliko minuta svjetskih aktualnosti.
U potonuću glisera na sjeveru Egejskog mora život je izgubilo 5 osoba, među kojima i 3-mjesečna beba. Migranti su se gliserom pokušavali iz Turske ilegalnim putem prevesti na grčki otok Lesbos. Na gliseru su se nalazile osobe iz Afganistana i Irana, a potonuo je iz još neutvrđenih razloga 500 metara od obale. Ekipe obalne straže u Turskom Kuću nakon dojave su izašle na teren i iz mora su izvukle 5 tijela, među kojima i tijelo 3-mjesečne bebe, dok je spašeno 9 osoba. Od 9 spašenih, 3 u teškom zdravstvenom stanju prevezeni su u bolnicu Edremit. Prema izjavama spašenih osoba, 2 osobe se vode kao nestale i u toku je potraga za njima. Oko 500.000 ilegalnih migranata stiglo je u Grčku tokom 3 posljednja mjeseca 2015. godine, od kojih je većina nastavila putovanje ka sjeveru Europe preko Balkana, objavila je danas granična agencija EU Frontex. Frontex je zabilježio 484.000 ilegalnih graničnih prelazaka na istočnoj sredozemnoj ruti iz Turske ka Grčkoj u periodu od oktobra do decembra i 466.000 ilegalnih prelazaka na zapadnoj balkanskoj ruti, gdje ljudi ponovo ulaze u Europsku uniju kroz Hrvatsku, a preko Srbije. To je rekordan broj od kako je Frontex počeo da prikuplja ove podatke 2007. godine. U 4. kvartalu je na zapadnoj sredozemnoj ruti zabilježeno 2800 ilegalnih prelazaka, objavio je Frontex, uz napomenu da je u pitanju rekordan broj dolazaka i 2 puta veći broj u odnosu na isti period 2014. godine. Sjeverna Koreja odgovorila je na jednostrane sankcije Južne Koreje ispaljivanjem balističkih raketa kratkog dometa u more. Sjevernokorejski komitet za mirno ujedinjenje Koreje saopštio je da će Pjongjang uništiti svu južnokorejsku imovinu u zatvorenom industrijskom postrojenju Kaesong i ukinuti turistički centar na Diamond Mountainu. Sjeverna Koreja nije precizirala šta će uraditi sa južnokorejskom imovinom, ali posmatrači u Sjevernoj Koreji navode da bi zemlja mogla da premjesti preostalu opremu za proizvodnju Kaesongu u neko drugo industrijsko područje ili je iskoristi za vojnu upotrebu, dok bi južnokorejske objekte na Diamond Mountainu upotrijebila za sopstvene turističke projekte. Najmanje 5 ljudi je ubijeno, a 3 ranjeno u masovnoj pucnjavi koja se dogodila u gradu Pittsburghu u saveznoj američkoj državi Pensilvanija, javila je danas lokalna policija. U policijskom izvještaju se navodi da su sinoć oko 23 sata po lokalnom vremenu policajci primili poziv i otišli u predgrađe Wilkinsburg, gdje su pronašli 4 mrtve osobe na terasi kuće u kojoj se održavala zabava. Pronašli su još 4 ranjene osobe koje su potom prebacili u bolnicu. Prema policijskom izvještaju, jedna od ranjenih žena je preminula u bolnici, 2 osobe se nalaze u teškom stanju, dok je zdravstveno stanje jedne ženske osobe stabilno. Prema prvim izvještajima, ubica je do ponoći uhvaćen i nalazi se u policijskom pritvoru, dok je policija naknadno objavila informaciju da i dalje traga za dvojicom osumnjičenih. U toku je istraga ovog događaja. Toliko u BDC vijestima. Hvala na pažnji i ugodno večer.